dosta. Turneja Moj svijet i ja na biciklu kroz region. Moj svijet. Sergej Ćetković nastupio u Tivtu, a ni ovaj koncert nije mogao da prođe bez prosidbe. Dino Merlin ima milione fanova, ali i on je nečiji fan, i to fan Zdravka Čolića. Ja sam njegov fan. Kad sam ja bio mali, on je bio velika zvijezda i bio nam je idol. Rihanna na evropskoj premijeri filma Valerijan i Grad hiljadu planeta. Ekskluziv danas u 18.